Poštovani gledaoci, pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Premijer Srbije Aleksandar Vučić izjavio je danas da je MMF dozvolio povećanje plata i penzija i to veće nego što je očekivao, ali da on neće ići sa tim maksimumom. Premijer je precizirao da će iskoristiti manji okvir od dozvoljenog za povećanje plata i penzija jer je novac potreban i za investicije i zapošljavanje mladih. MMF bi nam dozvolio da više povećamo plate i penzije nego što sam mislio, ali ja to neću, eto neću, rekao je Vučić na konferenciji za novinare u vladi Srbije i primetio da bi to malo ko tako otvoreno rekao, ali da se on ponaša odgovorno i da vodi računa o interesima zemlje. Premijer je rekao da je MMF dozvolio veće povećanje od očekivanog zbog dobrih rezultata. Priština i Beograd treba da ispune obaveze preuzete u okviru dijaloga i da isprovedu sledeći svoje unutrašnje procedure, ali je u odredbama Briselskog sporazuma teško naći mogućnost da taj akt u celini treba da bude preispitan od Ustavnog suda Kosova, stavio je do znanja kabinet visoke predstavnice Evropske unije Federike Mogherini. To su agenciji Beta preneli diplomatski izvori u Briselu, osvrćući se na spor koji je izbio između Beograda i Prištine, pošto su kosovski zvaničnici najavili da će Ustavni sud proceniti ustavnost ne samo uredbe o zajednici srpskih opština koju treba da usvoji vlada u Prištini, već i celog Briselskog sporazuma. Prelazimo na lokalne teme. Oko 9 časova jutros u centru Stare Pazove kod zgrade pošte desila se saobraćajna nezgoda u kojoj su učestvovala dva vozila. Do nezgode je došlo kada je vozač Mercedesa koji se kretao iz pravca Inđije pokušao da skrene kod pošte ne propustivši zatim vozilo Seat koje se kretalo iz suprotnog pravca i koje je imalo prvenstvo prolaza. Na sreću, u trenutku udarca u kolima su bili samo vozači koji nisu povređeni. Nezvanično smo saznali da je vozač Mercedesa nakon udesa rekao kako zbog direktne sunčeve svetlosti nije video vozača Seat. Apelujemo na sve vozače da i u uslovima dobre vidljivosti pažnju za volanom podignu na najviši nivo, da budu strpljivi i poštuju saobraćajnu signalizaciju. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici su rasvetlili 4 šumske krađe izvršene ovog meseca na štetu Nacionalnog parka Fruška Gora. Otuđeno je preko 11 kvadratnih metara tvrdog ogrevnog drveta prve klase. Protiv dve osobe koje su bespravno sekle šumu i krale ogrevno drvo, podneta je krivična prijava nadležnom tužilaštvu u redovnom postupku. U toku je postupak izbora izvođača radova na izgradnji otresišta na atarskim putevima, a opština Stara Pazova je za početak za te namene iz budžeta izdvojila 5 miliona dinara namenskih sredstava. Otresišta bi trebalo da budu izgrađena u Novoj Pazovi, Vojki, Golubincima, Belegišu, Surduku i u Staroj Pazovi kod Novosadske ulice i kod Karađorđeve ulice. Takođe, otresište je planirano u Starim Banovcima i u Krnješevcima. Dragana Stojanović, načelnica odeljenja za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo, je u razgovoru za radioteleviziju Stara Pazova rekla da su se javila 3 zainteresovana izvođača radova i da su poljoprivrednici sugerisali koje su najkritičnije tačke. Među 10 tamburaških orkestara iz Srbije, Hrvatske, Republike Srpske, Makedonije, Slovenije i Češke, večeras na Međunarodnom festivalu tamburaških orkestara u Rumi nastupa i tamburaški orkestar Hrvatskog kulturno-prosvetnog društva Tomislav iz Golubinaca. Umetnički rukovodilac orkestra je Lazar Jovanović Šanjika, dirigent Dubravka Ćačić, a kao solista nastupa mlada Irina Arsenijević. Prelazimo na vesti iz sporta. Šah klub Banovci Dunav i osnovna škola Slobodan Savković organizuju sutra 6. dečiji pojedinačni šahovski turnir za dečake rođene 2005. godine i mlađe, za dečake rođene 2004. i starije, zatim za devojčice rođene 2005. i mlađe i devojčice rođene 2004. i starije. Igraće se po švajcarskom sistemu od 7 kola, tempo igre je 20 minuta po igraču za celu partiju. Početak turnira je u 10 časova, a za najbolje su obezbeđeni pehari i medalje, kao i veliki broj robnih nagrada, objavljeno je na sajtu Šah kluba. U 5. kolu druge lige Srbije košarkaši Dunava i Starih Banovaca danas će u Belegišu dočekati ekipu Zdravlja iz Leskovca. Dunav pred ovu utakmicu ima 7 bodova i nalazi se na 7. mestu, dok je Zdravlje sa 5 bodova na 11. mestu. Utakmica između Dunava i Zdravlja će se igrati u hali osnovne škole Vera Miščević u Belegišu i počeće u 20 časova.
Sledi vremenska prognoza. Vreme će sutra biti pretežno sunčano, povremeno uz umerenu oblačnost. Duvaće umeren do jak jugoistočni vetar. Maksimalna temperatura 14 stepeni Celzijusa. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz naš program.